Da Allah dadne jačinu dina i imana u srcima, u ovim događajima koji su iza nas, najviše smo osjetili u skupinama bradovanja da ima posmatrača. A to posmatranje Allah će im suditi svima. U događajima koji nisu nimalo jednostavni kad je u pitanju istjerivanje iz džamija po Bosni, Careva, Garčići, hajka novinarska, svi medijski krugovima. Mnogi to kao film, ko misle da neće svi odgovarati za to što su džamije po Bosni zaključane. Valjda nam svakom odgovara šta je učinio da ne bude džamije ključarov. I da je prije svega snosi odgovornost veliku. Zašto oni nisu dersovima oživjeli Allahove kuće i jasno i otvoreno javno pozvali je rijaset u Bosni na dijalog u mesčid. Koga to vi istjerujete? Onoga što tumači u Kur'an, smeta vam to? Istjerujete na ulicu mladiće da idu u kahvanu, drogu, smetaju vam dersovi, i hoćemo legalno. Da nije stvar legalno, nešto iza toga, istina. Kad Kur'an se tumači, onda se otkrije džahel. Allahovi ajeti ne trpe, neuke, otkrivaju svakog. Onda se otkrije da hođa radi suprotno Kur'an. Ne slijedi Muhammeda kako treba. Onda mora da se povuče iz mihraba i da kaže nije men mjesto, ali sam zaluto ovdje. Kaj remetite nam reda. Vi ste u neredu velikom, zbog toga što nemate tumačenja Kur'ana po mesčidima, što učite tevhid i mevlid, što Kur'an mrtvima uči, to je nered. Oni što drže dersove, oni vola redu pozivaju. Onaj ko tumači Kur'an i hadis Muhammeda a.s. ne može biti do hajr, ali ta istina njih pogađa. I to je pozadina. Nisu svjesni, znači ljepote upute i ljepote onoga što Allah traži, pa nekako da nam se ne bi dogodilo što hoće, ali vremenom sabran. Sabran ala Jasir fa inna mev'idakum al-dženne. Sabor, porodica Jasira, džennet je obećan. Ta iskušenja na davetu na ovim prostorima su hajr, inša Allah. Ja vidim samo hajr. Da kroz ovo se upravo oslikava naše stvarno stanje u muslimana. Koliko smo jaki muslimani, koliko smo spremni na iskušenja i da podnesemo na Allahovom putu najmanje ono, a mala naša iskušenja lagana u odnosu na prve generacije.